Za razliku od Zagreba i Sarajeva, koji za one ljude koji su poslali u Hag su organizovali odbranu na državnom nivou. Dakle, država je jedna i druga bila svesna da tamo mora da se pojavi kao akter. Jedino je naša država njih odbacila i rekla radite s njima šta hoćete. I tada se je pevala ona pesmica isto koja je bila, da kažem, plasirana iz Haga, da je to individualna stvar, da je u pitanju individualizacija krivice, da su to individualne presude. Ali kogod je, recimo, imao priliku da pročita optužnicu, bilo koju, ja sam naravno čitao optužnicu mom ocu, vidite da tužilac tamo kaže da su članovi udruženog zločinačkog poduhvata svi Srbi stariji od 16 godina na teritoriji Bosne i Hercegovine, što se tiče Bosne i Hercegovine. Pa zar vam to ne liči na rasne zakone Ante Pavelića i Hitlera? Samo isključili su maloletne osobe. Protiv cijelog jednog naroda. Imate to u tužiočevom aktu optužnom. Da su svi Srbi stariji od 16 godina članovi udruženog zločinačkog poduhvata. Vaš deda je poginuo oslobađajući Sarajevo od fašista i nacista. Da. Vaš otac je sad u kazamatima holandskim zbog tog istog Sarajeva. Između ostalog, jasno. Da li vi imate ambicije da jednog dana uđete u to Sarajevo, ali ne s oružjem, nego ovako, sa istinom? Pa ja u Sarajevo idem redovno, doduše u istočno srpsko Sarajevo. A pošto sad imamo istočno Sarajevo, onda znači ono drugo je blisko istočno, pa u to blisko istočno Sarajevo ne idem. I iskreno rečeno, kada i oni shvate da su ginuli za tuđe interese, ne za svoje, i da ako ne razgovaraju sa komšijama, nijedna sila sa onog strane okeana ili sa 1000 kilometara im neće dobro misliti. Tek tad će možda naša deca ili unuci moći da računaju da nam neće ponovo sejati to krvavo kolo i krvavo sebe koje su nam posijali bez ikakvog razloga. Ja mislim da kogod promišlja ovu našu istoriju zadnjih 30-40 godina sa bilo koje strane, shvata da smo ovo mogli da uradimo bez rata. Ali nije Sloba kriv za ovaj rat. U Bosni Alija Izetbegović izašao i rekao žrtvovaću mir za suverenu Bosnu. I ako imaš rat, može nezavisna Bosna. Ko je žrtva svega? Svi smo žrtve toga. Ko je jedini dobio? Pa onaj kome je trebala baza na Kosovu da spoji centralno i južno krilo NATO pakta kako bi mogao da se širi na istok. Pa o toj istini pričam.